Peti, sada već tradicionalni dečiji sajam KG Kids Fest je i ove kao i prethodnih godina pripremio brojne iznenađenja, igre i edukativne programe za najmlađe. Za razliku od prethodnih godina, ovogodišnji sajam ima i humanitarni karakter, gde će se kroz igru i takmičenje najbolje imitacija prikupiti novac za višečlanu porodicu Filić iz Kragujevca. Putem prodatih takmičarskih brojeva, karata po ceni od 50 dinara, prikupljena sredstva ćemo nameniti porodici Filić, višečlanoj koja nije u sistemu socijalne zaštite. Nadam se da će naše malo ovoj porodici biti mnogo. Trodnevnu manifestaciju posvećenu najmlađima otvorila su deca iz vrtića Kolibri, a svakodnevno će se na glavnoj bini smenjivati plesne škole, lutkarske predstave, glumci, mađioničari i brojni animatori. Ova trenutno najveća igraonica u Kragujevcu privukla je veliki broj dece koje uživaju u različitim sadržajima. Dopada mi se ono što smo mi igrali. Šta nam ti to lepo crtaš? Cvetiće. Nam se da se dopada ovaj veliki tobogan. Prvog dana sajma mališani su uživali u brojnim lutkarskim predstavama i nastupima svojih drugara, saznali koliko je ishrana i fizička aktivnost važna kod dece i bolje su upoznali sa vatrogascima koji su za njih pripremili specijalnu pokasnu vežbu. Prva ovogodišnja manifestacija je izuzetno teška zbog svih nedaća u kojima se nalazimo, ali opet smogli smo snage i dali smo određeno obećanje osnivaču da sve protekne u najboljem redu, tako da mi naše ispunjavamo. Broj izlagača je negde oko desetak njih i on je nevažan uvijek bio za ovu manifestaciju, jer i sami izlagači svoj poslovni interes ovde stavljaju po strani, to je više da se pojave i da upotpune kompletnu sliku ovog sajma. I drugog dana sajma deca će imati priliku da uživaju u animiranim filmovima, nastupima plesnih škola, kao i lutkarskim i drugim predstavama. Također bit će organizovane i brojne edukativne radionice o bezbednosti u saobraćaju i pravilnoj higijeni. Sva deca imaju priliku da tokom trodnevnog sajma dobiju i besplatnu člansku kartu za biblioteku. Kao i ranijih godina, ni ovog puta ulaz na Kids Fest se ne naplaćuje.